Projekat uređenja kompletne zgrade ove škole i dvorišta započet je 2017. godine. Prva faza radova u vrednosti od 65 miliona dinara realizovana je tokom leta prošle godine. Uređeni su deo fasade sa izolacijom, fizikulturna sala, zidovi, podovi i elektroinstalacija škole. Vrednost druge faze radova je 60 miliona dinara. Da najavim da će i ovog leta biti slični radovi. Podrazumijevaju dakle obnovu svih toaleta, dakle rekonstrukcija svih mokrih čvorova, određeni podovi u školi. Također ćemo raditi i platformu kako bi osobe sa posebnim potrebama bile u mogućnosti da cirkulišu u celom objektu škola. Također je predviđeno i uređenje dvorišta, tačnije igrališta, preslačenje igrališta i tribina i planiramo da ogradimo kompletno dvorište škole. Skoro je završeno i renoviranje osnovne škole Sveti Sava, a prema rečima pomoćnice gradonačelnika za van privredu i koordinatora za saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Milice Golubović, rekonstrukcija ove škole je najveći projekat koji je do sada grad Pirot realizovao uz podršku Kancelarije. Vrednost ove investicije je 145 miliona dinara. Dakle, sada imamo kompletno sređenu školu i spremnu za đake. Đake vraćamo u klupe u petak kada će biti svečano otvaranje, tako da će mališani moći da nam kažu njihove utiske. Svečano otvaranje škole Sveti Sava je u petak 17. maja u 13 sati.